Da li možete da ocenite trenutno stanje bezbjednosti hrane u Crnoj Gori? Naš izvještaj se odnosio na period turističke sezone kada je izuzetno pojačan promet hrane na tržištu Crne Gore i moram da kažem da je bezbjednost hrane na veoma, veoma visokom nivou. Mnogo puta smo iz Uprave za bezbjednost hrane ponovili da kada je hrana u pitanju, nulti rizik nikada ne postoji, ali mislim da sve mjere koje smo preduzeli, koje preduzimamo svakodnevno i sve ono što mi radimo, naravno sa našim nadležnim inspekcijskim službama, mislim da daje jako dobre rezultate i da ocjena bezbjednosti hrane ne samo naša, nego da kažem i institucija koje su izvan Crne Gore stoji kao veoma, veoma dobra. Mi smo unazad, u ponedjeljak se to desilo, imali jednu RASFF notifikaciju, pošto znam da je bilo novinarskih pitanja na tu temu, nema veze, ali evo, mislim, ona što nije tu nije važno. Ovo se odnosi na sve medije. Kao što rekao, ovo je bio dio izvještaja za septembar, jer je prosto smo zauzeli stav da mjesečno izvještavamo, jer razumjet ćete da mi imamo jako puno posla i da nama dobar dio našeg radnog vremena oduzme odgovaranje na novinarska pitanja, koja, evo, kao što vidite, nekada izostanu, kad smo mi spremni da odgovaramo i kad odvojimo vrijeme za to, ali nema veze. Dakle, u ponedeljak smo imali jednu RASFF notifikaciju koja je došla kroz RASFF alert sistem. Obavijestili su nas da je na tržište Crne Gore uvezena jedna pošiljka koja se odnosila na tečna pasterizovana jaja. Ja evo iskreno da vam kažem, prvi put sam čula za to. Radilo se o količini od 2 litra koja su uvezena, nijesu potrošena, nijesu prodata, tako da su odmah uništena. Problem je bio fipronil, čuveni i afera koja je bila u Evropi. Pa pošto je bilo jedno novinarsko pitanje, čini mi se, od novinarke iz Dana, koja je pitala da li mi vršimo ovdje iz uprave nadzor vezano za taj insekticid, ja samo evo da saopštim da zaista vrši se nadzor, znači odmah kad smo dobili informaciju da postoji problem sa korišćenjem tog insekticida za tretiranje kokošaka, mi smo dali nalog da se izvrši monitoring na našim farmama i ono što mogu da vam kažem da su rezultati jako dobri, mislim dobri, potpuno zato što uopšte nije korišćen fipronil, znači nijesu uopšte nađeni reziduji tog insekticida na bilo kojoj od farmi, tako da definitivno to je nešto od čega mi možemo da budemo sigurni da smo bezbjedni. Eto. RASFF, 2 litra. Da, da, u čitavoj Crnoj Gori, ali mislim, obzirom na to šta je uvezeno, ja sam prvo kad su mi rekli šta, ja sam pitala šta je to. Znači, nikad čula nijesam da postoje tečna pasterizovana jaja. Ne znam jeste li vi. Evo, evo i ja. Ali ono što sam, mislim, ono što je bila poruka jeste da zapravo ako bi se desio neki problem sa nekim proizvodom koji dolazi sa strane, koji dolazi iz uvoza i prosto mi dobijamo informacije, znači to se odmah završi. Evo, to je bila nekakva poruka, ali kao što rekao, ovo će biti dio septembarskog izvještaja. Ovo je sad malo ekskluzive za vas, pošto nemate pitanja.